U prvom delu programa pohvaljeni su učenici i nastavnici za izuzetne rezultate na republičkom takmičenju ove godine. Ukupno 3 laureata su dodeljena. Ivani Mačković, tambura, klase profesorke Sonje Berta, Miranu Tikvickom, klase profesorke Mire Temunović i laureat najmlađi učenici muzičke škole, petogodišnjoj Balaž Vivien, violina u klasi profesora Pal Žige. Vivien je isto tako dobitnica nagrade Rođeni talenat na Danu talentovanih učenika Vojvodine održanoj sredinom marta ove godine. Osim 3 laureata, učenici muzičke škole osvojili su i 9 prvih nagrada, 7 drugih, 3 treće i 2 pohvale. Mešoviti hor profesorke Čikoš Kristine, klavirski duo, zatim instrumenti, gitara, harmonika, tambura, violončelo i violina, bili su predmet i učesnici ovogodišnjeg državnog republičkog takmičenja. Svečanost je završena podelom svedočanstva, diploma učenicima koji su završili osnovnu nižu muzičku školu.